uz pomoć gospodina Borislava Predovića preuzeli smo to takmičenje da se ne bi ugasilo. Zato je to u 12. takmičenju, vidjeli ste i pobjedu Teonski. Ja neću dužiti, nadam se da ćemo se vidjeti sljedeće godine, kao što će vam predsjednik Gambita to reći, a samo bih htio reći da vam se i sponzor, jedan od sponzora ovog takmičenja, Ekopeka, zahvaljujem na tome što ste došli i nadam se da ćete se, da ćemo se okupiti sljedeće godine. Ja bih sada dao riječ predsjedniku Gambita, Nemanji Šipki, koji će pročitati redoslijed. Prvo ćemo vidjeti ko su najmlađi takmičari, oni će dobiti neke slatke nagrade, pored onih knjiga koje ste dobili. Nagrade ću ja bih zamolio gospodina Predovića da ih uruči, da idemo redom i nemojte, znači, slušajte kako vam fotografi kažu da li treba da se da polako vidite da sve slika. Da ne mene izvodite. Ja bih još jednom htio da iskoristim priliku da vam se svima zahvalim, naročito roditeljima, trenerima i vođama puta što ste doveli naše mlade šahiste da učestvuju. Ne bih dužio, pa ćemo odmah da krenemo sa nagradama. A prvo ćemo, znači, kao što je gospodin Branko rekao, uručiti nagrade za najmlađeg učesnika i najmlađu učesnicu. Evo ovako, znači, najmlađi učesnik je Pašović Andrej, on će dobiti jednu knjigu i jedan slatki paketić. Evo tu ću uspjeti. Nije Dašo, nije. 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 I nemoj odmah koristiti. Najmlađa učesnica je ujedno osvojila i treće mjesto, a zato će kasnije dobiti nagradu, sad dobija kao najmlađa učesnica, tu je Bojanić Bojana. Dobila je knjigu Nevena, ali kad bude knjiga Bojana... Fino, ako kreni Nevena da se vidi, ali ti si Bojana, pa neka bude. Opet aplauz, opet aplauz. Pa najmlađa učesnika. Iako mogu sami oni. E, i otično, ali sad obojimo nema njera. Eto, ali još sam sam. Nemoj to sve uzeti jedno odgovor. Moriš. E tako. Sada ćemo krenuti od posljednjeg mjesta pa prema ovim prvim našim takmičarima sa osvojenih jednim poenom. Subotić Nikola je zauzeo 24. Nikola Subotić. Ovo je tu, da ti ostane za uspomenu. Uzmi sebi jednu zakačku nađu od ti koja ti treba za mobil i da se mogu odabirati. Također sa osvojenim jednim poenom, 23. mjesto je Štrbac Aleksandar. Aleksandar, gdje je? Zvoni čestitati predsjednik Gambita, tako fino, odlično. Hvala, sad ga nagradi za aplauz. Ide si tamo, jel? Ide si tamo. Na 22. mjestu je sa osvojenih dva poena Pejić Relja. Relja. Bravo, zrenica je fino stani tako. Ko slika, ko fotografiše.
Nema, ima tamo gore. E tako, fino, odlično. Zakrstam, sve tako, na 21. mjestu sa osvojena 2,5 poena je Sandić Sandi. Sandi. Izvoli. Ko slika Sandija, imamo. Bravo. Bravo Sandi. Uzi ti koju gozi.